Gospodine Jankoviću, ovo je jedan od retkih malobrojnih plastenika koji se greju. Kakav rod očekujete ove godine po metru kvadratnom? Pa standardan, oko 45 kg po kvadratnom metru. Jeste zadovoljni time? Pa jesmo, voleli bi kad bi mogli više, ali zbog vremenskih uslova možemo do 45. Da li gajanje paradajza u plasteniku koji se greje donosi profit, zarad? Pa donosi neki profit, ali kad bi se uredilo tržište, bilo bi još veći profit. Koliko u ceni koštenja jednog kilograma paradajza učestvuju troškovi grejanja? Pa blizu 33-34% učestvuje grejanje. Jako dosta. Vi se grejete na ugalj? Da, mi se grejamo na ugalj. Odnosno na biomasu, ali pošto nemamo dovoljnu količinu biomase, grejamo se na ugalj. Šta mislite o tome, da bi prihvatili recimo predlog evo, emisije Znanje na poklon, da vaša firma, Baš Plastenik, koristi toplu vodu iz termoelektrane Nikola Tesla B? Naravno, to bi bilo, taj projekat bi rado podržao. Uz jednu podršku, naravno, vlade Srbije i tako dalje, opštine. Naravno. Da. Naravno, podržali bi taj projekat, pogotovo što ta topla voda je nus proizvod elektrane, a sa druge strane bi ona u jednom delu... Smanjila bi jedan troškove... Pa naravno, smanjila bi troškove u onom delu kad pokretanje cijelog sistema, znate, svako jutro morate da grejete. I faktički vi pokrećete cijelu mašineriju da bi grejali 2 do 3 sata. Kad imate takav jedan nus proizvod, vi onda imate značajnu uštedu u jednom periodu. Troškove grejanja ne bi bili veći od 10%. Ne bi. Da. Ne bi.